U pripremama za predstojeću žetvu, tehnički pregled u pogledu protivpožarne zaštite svih kombajna i traktora koji vrše prevoz semena i slame kao i presovanje, započeo je u ponedeljak 5. juna od strane Komisije za pregled poljoprivrednih mašina Opštinskog vatrogasnog saveza Kanjiže i obavit će se u svim naseljima po utvrđenom rasporedu. Pregled je obavljen u ponedeljak u Dolinama i Oromu, u utorak u Totovom selu i Velebitu, u sredu u Trešnjevcu, a u četvrtak 8. juna biće u Kanjiži na Vašarištu od 8 sati i Adorjanu od 10 sati na tovarištu Paprike pored NIS Naftagasa. U petak 9. juna pregled će se vršiti u Martonošu od 8 sati kod fudbalskog stadiona, u ponedeljak 12. juna u Malim Pijacama biće od 8 sati kod Vašarišta i od 9 sati kod Silosa. U Horgošu pregled kombajna i traktora biće u utorak 13. juna od 8 sati u dvorištu mesne zajednice. U sredu i četvrtak 14. i 15. juna komisija će obići vlasnike poljoprivrednih mašina koji se opravdano nisu odazvali u predviđenim terminima i predviđenim mestima. Vlasnici koji mehanizaciju ne mogu dovesti na predviđena mesta treba da to jave na datom mestu ili na telefon Komisije za pregled poljoprivrednih mašina na broj 063-544-996 od 8 do 14 časova. Da bi se na pregledu zadovoljilo zahtevima, pored drugih propisa, obavezno je imati na svakom kombajnu baždareni aparat za gašenje požara od 9 kg, ašov lopatu, razbijač varnica i kutiju prve pomoći, a kod traktora baždareni aparat za gašenje požara od 2 ili 3 kg i razbijač varnica. Pored toga, akumulatori i drugi električni vodovi moraju biti obloženi izolacionom materijalom. Baždarenje aparata se organizovano vrši u Kanjiži u vatrogasnom domu svakog radnog dana od 7 do 14 časova. Za pregled kombajna vlasnici na licu mesta plaćaju 2200 i za traktor 1200 dinara. Ove godine se može očekivati češća pojava protivpožarnih inspektora i na putevima i na njivama, a predviđene kazne za neispravnu mehanizaciju su visoke.